Realizacija projekta sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu trajala je 18 meseci. Vrednost je 457.000 evra, od kojih je 258.000 pripalo Centru za socijalni rad iz Pirota. Najbitnije aktivnosti u ovom projektu jesu što je nabavljena savremena medicinska oprema i nameštaj za medicinske svrhe koji su smešteni u opštoj bolnici u Pirotu. Također, tokom trajanja projekta održano je 9 kurseva, odnosno obuka koji su bili namenjeni mladim ljudima u prekograničnom regionu na temu planiranja porodice, zaštita zdravlja majke i dece i sl. Održan je i forum koji je bio namenjen srednjoškolcima i koji se ticao doktorske profesije, odnosno doktori iz Bugarske i Srbije su predstavili našim srednjoškolcima zašto treba da upišu medicinski fakultet, sve osnove doktorske profesije. Također, pred kraj projekta su i doktori iz opšte bolnice Pirot pohađali obuku u Montani. Centar socijalni rad je u saradnji sa bolnicom i gradskom upravom prepoznao problem demografskog kolapsa u našem regionu i prosto smo, kažem, u saradnji želili da pre svega uradimo jedan projekat koji će imati za cilj i osnaživanje mladih ljudi koji planiraju porodicu, ali i osnaživanje mladih majki, da su uslovi za porađaj i čuvanje deteta u našoj sredini veoma dobri. Iz ovog projekta je takođe proizašla jedna strategija koja se zove strategija elastičnosti radne snage u zdravstvenom sektoru. Za vreme trajanja projekta radila su određena istraživanja koja su i data u ovoj strategiji i koja daju određene smernice i preporuke šta dalje. U okviru projekta nabavljena je medicinska oprema i nameštaj za opštu bolnicu u Pirotu. U sklopu ovog projekta nabavljena je značajna oprema u vrednosti od 25 miliona dinara. To su novi aparat za anesteziju za ginekološku salu radi rađenja carskih rezova. Nabavljena su dva nove inkubatora, tri stola za reanimaciju beba. Nabavljen je najsavremeniji 4D ultrazvučni aparat. Nabavljeno je 15 krevetića za decu i 4 kreveta električna sa pasivnim antidekubitalnim dušecima koji omogućavaju lakši boravak, bolji boravak i bolje uslove boravka pacijentima, a pomažu i osoblju opšte bolnice Pirot. Evo, ja mogu da izrazim zadovoljstvo što smo na kraju još jednog uspešnog projekta koji se finansira iz prekogranične saradnje. Kao što ste čuli, sprovodio se nekih 18 meseci, to znači da je konkurs za ovaj projekat i projekte koji su se realizovali iz ovog poziva bio pre negde više od 2 godine. Trenutno u toku je još nekoliko projekata koji se realizuju po ponovljenom pozivu, a očekujemo rezultate za nekih 10 i više projekata koje smo kandidovali po najnovijem pozivu prekogranične saradnje. To pokazuje jedan kontinuitet, dakle neki projekti se završavaju, neki su u toku, neki su u najavi i kontinuitet u saradnji sa Evropskom unijom koja je nama dosta pomogla i dala nam sredstava za nešto što inače u budžetu Republike, u budžetu lokalne samouprave ne bi mogli lako da realizujemo ili sa tim sredstvima. Gradonačelnik Pirota i direktor opšte bolnice najavili su još jedan važan projekat koji će se realizovati sredstvima Evropske unije i gradske uprave. Reč je o energetskoj sanaciji opšte bolnice. Projekat će biti realizovan u 3 faze. Prva faza podrazumeva zamenu stolarije u ovoj zdravstvenoj ustanovi, u drugoj fazi će biti zamenjene instalacije za grejanje, a u trećoj fazi uređenje unutrašnjosti bolnice. Prošle godine u porodilištu opšte bolnice u Pirotu rođena je 581 beba, a od početka ove godine 283 bebe.